Golbal klub Nice iz Niša za proteklih 5 godina postojanja osvojio je veći broj turnira u zemlji i u okruženju. Osvojio je i 2 titule prvaka države, a jednim od svojih najvećih uspeha niški golbalisti ističu i to što su organizovali prvi turnir evropskog ranga u Srbiji. Prema rečima niških golbalista, turnir Grand Prix Niš okupio je 6 ekipa, po jednoj iz Finske, Holandije, Nemačke i Srbije i 2 iz Grčke. Igrač i predsednik golbal kluba Nice, Stefan Stefanović, kazao je da su organizaciju turnira dobili posredstvom Evropske asocijacije golbal klubova, a na predlog golbalista i Crne Gore. Nekako je bio veliki izazov. Ja kada sam podneo, odnosno kada smo mi kao klub podneli kandidaturu, prosto nisam očekivao prvo da će ta kandidatura biti prihvaćena. Onda kada su prihvatili, onda sam bio razmišljao dobro kako sad organizovati sve, ali kada vidite sve ove ljude na ovom mestu, kada čujete nekoliko stranih jezika ovde, kada imate sudije iz različitih zemalja, to je nekako posebno zadovoljstvo, velika odgovornost. Trener niških golbalista Stefan Mićićelović je rekao da je golbal klub Nice bio jedini predstavnik Srbije na evropskom turniru u Nišu, s tim što su klub za turnir pojačali igrači iz Beograda. Publike je bilo, nekim danima više, nekim danima manje. Nadam se da je publika uživala u tome, a naravno da će da pozitivno utiče na osobe sa invaliditetom i nadamo se da će ih privući da treniraju da li košarku u kolicima, da li stoni tenis u kolicima, da li golbal, da li pikado za slepi slabovide. To je već na njima da odluče šta vole i u čemu se prepoznaju. Mićićelović je podsjetio da su u golbalu nadmeću 2 ekipe sa po 3 igrača, a pobednik je ekipa koja za 2 poluvremena od 12 minuta da više golova ili napravi gol razliku veću od 10. Lopta sa 2 zvonca baca se na gol protivnika, ali isključivo sa svoje polovine terena. Trener niških golbalista Stefan Mićićelović je također podsjetio da se u Nišu do pre 5 godina golbal, sport za slepe i slabovide, nije igrao. Zahvaljujući Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja Univerziteta u Nišu, osnovan je klub koji ostvaruje zavidne uspehe u golbalu.